Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim povodom početka četvrtog ciklusa inicijative Top Women Business Montenegro. Posebno mi je drago što ova inicijativa danas predstavlja prepoznatljivu i respektabilnu platformu za promociju ženskog preduzetništva i liderstva u našoj zemlji, a to vidim kao zajednički uspjeh prije svega inicijatora i Privredne komore kao institucionalnog partnera. Iskustva iz prethodnih godina pokazala su da Top Women Business Montenegro, pored toga što promoviše uspješne poslovne žene, nudi prostor za razmjenu znanja, stvaranje novih poslovnih veza, ali i inspiraciju za pokretanje biznisa. Žene preduzetnice koje pokreću inovacije i otvaraju radna mjesta daju snažan doprinos konkurentnosti crnogorske ekonomije. Njihovi rezultati, upornost i vizija dokaz su da se barijere mogu prevazići i da se liderstvo gradi kvalitetom i posvećenošću. Privredna komora Crne Gore je posvećena afirmaciji i promociji ženskog preduzetništva i kroz različite aktivnosti i projekte pružamo podršku ekonomskom osnaživanju žena i jačanju njihovog preduzetničkog potencijala. Ohrabruju podaci da sve više žena u Crnoj Gori pokreće i vodi sopstveni biznis i svjedoci smo da iz godine u godinu taj broj je sve veći. Za još bolje rezultate važno je nastaviti sa promocijom ženskog preduzetništva, omogućiti edukacije o pokretanju i unapređenju poslovanja, organizovati razmjenu iskustava između uspješnih preduzetnica i početnica, uz stalan rad na unapređenju poslovnog ambijenta, što je jedan od naših glavnih zadataka, i adekvatnu finansijsku podršku za žene u biznisu. Imperativ je povećati broj žena i u upravljačkim strukturama kompanija, jer raznolikost u odlučivanju može dovesti do boljih i raznovrsnih rješenja kao rezultat različitih perspektiva, iskustava i ideja. Zato treba da se usmjerimo na bavljanjem ovim pitanjem ne zbog broja i kvota, već raznolikosti koja doprinosi kvalitetu. Komora će kao partner na ovom projektu nastaviti da pruža podršku svim aktivnostima koje promovišu inkluzivnost, inovativnost i otpornost naše poslovne zajednice. Sigurna sam da će četvrto izdanje Top Women Business Montenegro još jednom potvrditi snagu i potencijal žena u biznisu i biti snažan podsticaj svima nama da zajedno stvaramo ambijent za ekonomski rast i napredak.